Dobar dan, poštovani gledalci u Vijestima TV1. Interpol Beograd raspisao je međunarodnu difuznu potjernicu za Naserom Orićem i Hakio Meholjićem radi hapšenja i ekstradicije u Srbiju. Potjernica je dostavljena svim zemljama članicama Interpola, što znači da ukoliko Orić ili Meholjić budu napuštali teritoriji naše zemlje, mogu biti uhapšeni. Iz Direkcije za koordinaciju policijskih tijela pojašnjeno je da na osnovu zakona o međunarodnoj pravnoj pomoći državljani Bosne i Hercegovine neće biti izručeni drugoj zemlji. A povodom raspisivanja difuznih potjernica reagovao je i sam Naser Orić, ali i general Jovan Divjak, koji je 2011. godine zbog iste potjernice bio uhapšen na Bečkom aerodromu. Bilo koji prelazak preko granice u neku od država, susjednih država, znači postoji mogućnost da me ta država zadrži do daljnjeg postupka, da li izručenja ili procesuiranje itd. To znači da vi ni slučajno nećete otići nigdje mimo granica BiH? Nadam se da će to ubrzo ovaj proces krenuti, da se stavi tačka već jednom na to, a to je što se tiče država u susjedstvu. Što se tiče Bosne i Hercegovine, što kažu od Rine do Sane, znači tu ja hodam podignuti glave i ne možem niko spriječiti. Pratim ono što je ovih dana u sredstvima informisanja i tvrdnju i advokatice gospodina Orića, njegovu tvrdnju da je taj slučaj već raspravljen u Hagu, a znam da je slučaj Dobrovoljačka bio predočen Hagu i Hag je prepustio Bosnu i Hercegovinu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine u tom slučaju doneo odluku, znači oslobodio je 19 ljudi koji su bili na spisku, nastavljajući traganje za onim koji su učinili zločin, pokazuje da sada, ovog momenta, tužilaštvo Srbije to ne priznaje. Znači, ne priznaje odluku nama 19, eto ne priznaje čak odluku ni Haškog suda. Evo kako su reagovali pojedini zastupnici u državnom parlamentu. Ovakvi potezi iz Srbije ne doprinose razvoju dobrosusjedske saradnje između Bosne i Hercegovine i Srbije. Moram reći da je Srbija flagrantno kršila međunarodno pravo 90. godina prošlog stoljeća. Prije svega kada je Bosna i Hercegovina u pitanju i to su presudili međunarodni sudovi. Nažalost, takva politika 90. izgleda ponovo je nastavljena u Bosni i Hercegovini. Naši susjedi, dakle i Srbija i Republika Hrvatska, Bosnu i Hercegovinu ne uzimaju zaozbiljno, da tako kažem, ne tretiraju je kao suverenu međunarodnu priznatu državu, kao ravnopravnog partnera, nego jednostavno koristeći i zloupotrebljavajući Daytonsku konstrukciju u Bosni i Hercegovini, tretiraju je kao neki međuprostor, neke interesne sfere podijeljene između dva susjeda. Pravosudne institucije jedne zemlje smatraju da postoji dovoljno dokaza za podizanje optužnice i želje da se taj proces procesuira, da se ta stvar dovede do kraja. Ja mislim da je obaveza svake civilizovane zemlje, pa time i Bosne i Hercegovine, da iziđe u tome u susret i da to je tema koja treba da bude prije svega u pravosudnim institucijama, da se političari s time ne trebaju baviti. Pa očito institucije Srbije jako dobro rade svoj posao. Milorad Dodik, očigledno ove sedmice neće sazvati sastanak sa predsjednicima političkih partija iz Republike Srpske koji imaju predstavnike u institucijama Bosne i Hercegovine, a kao odgovor na nedavno održani sastanak u predsjedništvu Bosne i Hercegovine kojem su sa predstavnicima Udruženja žrtava iz Podrinja prisustvovali Bakir Izetbegović, Fahrudin Radončić i Zlatko Lagumđija, a povodom slučaja Nasera Orića i još četvorice Srebreničana. To će biti narodnih dana, naravno, moramo da usaglasimo neke mogućnosti i vrijeme. Najkasnije početkom iduće sedmice taj sastanak će biti. Mene čeka sada put u Rusiju, tamo sam pozvan na otvaranje zimskih olimpijskih igara i to će malo prolongirati vjerovatno par dana zakazivanje, odnosno održavanje tog sastanka. U petak počinje isplata penzija povećanih za 5% u federaciji. Najavio je to zvanično premijer Nermin Nikšić, ističući da je za to potrebno izdvojiti 85 miliona maraka na godišnjem nivou. Prosječna penzija sada će iznositi 360 maraka. 360.000 penzionera u federaciji od 7. januara primaće penzije veće za 5%. Nakon ovog povećanja, prosječna penzija u federaciji Bosne i Hercegovine će iznositi dakle, za one kojima je povećana oko 360 konvertibilnih maraka, a treba podsjetiti, dakle,
da je prije dolaska ove vlade prosječna penzija iznosila 327 konvertibilnih maraka. Penzioneri su, kažu, relativno zadovoljni. Poručuju i da će se boriti da prosječna penzija, koja trenutno iznosi 40% prosječne plate, dostigne iznos od 60%. Da ćemo pratiti i usuglašavati mirovine sa rastom plaća, a posebice sa rastom troškova života koji iz dana u dan idu dalje. Premijer je naglasio da će vlada insistirati na donošenju seta antikorupcionih zakona te zakona o prekršajima, što bi u konačnici moglo rezultirati novim povećanjem penzija. Za isplatu povećanje penzija treba negdje oko 7 miliona na mjesečnom nivou, odnosno 85 miliona na godišnjem nivou. Taj novac vlada negdje do nivoa 66 miliona ima osiguran. Preostalih 19 miliona bit će prikupljeno povećanom kontrolom poslovanja, odnosno rada na crno, te prodajom neperspektivne imovine Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja. Sinoć je u Zavidovićima verbalno napadnut ministar unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona Rifat Delić. Ministra je verbalno izvrijeđao i prijetio Sedad Dolić, a sve se dogodilo u tržnom centru Robot. Dolić je trenutno još u bjekstvu i o ovom slučaju opširnije ćemo govoriti u našem večerašnjem dnevniku od 19 sati. Konačno je riješena trakavica oko prijevoza učenika i prosvjetnih radnika mostarskih osnovnih škola. Kantonalna skupština usvojila izmjene i dopune zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju, pa su troškovi oko finansiranja prijevoza podijeljeni između grada i kantona. U skladu sa tim izmjenama, grad bi trebao finansirati prijevoz đaka i materijalne troškove škola, dok će prijevoz prosvjetnih radnika finansirati kanton. Ja pozivam gradonačelnika da povuče svoju nezakonitu odluku, da plati prijevoz prevoznicima i da se konačno djeca mogu vratiti u škole. Od 1.1.2014. godine zna se točno ko finansira prijevoz djelatnika, zna se točno ko finansira materijalne troškove školama i prijevoz učenika u osnovnom obrazovanju. Znači, nije više sada ono što smo do sada imali presud Ustavnog suda, ovamo zakon, znači danas od 1.1. znamo točno i ako ne budu isplaćivali, znamo na adresu koju ćemo se obratiti. Imamo čvrsto obećanje od gradonačelnika da će grad Mostar, ako se usvoji zakon, izmirivati svoje obaveze prema osnovnom obrazovanju. Samostalni sindikat radnika osnovnog obrazovanja i odgoja Tuzlanskog kantona i sindikat srednjeg i visokog obrazovanja, odgoja, nauke i kulture najavio je da su poduzete aktivnosti za stupanje u generalni štrajk. Razlog su dvije neisplaćene plate, dva topla obroka i naknada za prevoz. S obzirom da se vlada Tuzlanskog kantona oglušila na zahtjeve sindikata za isplatu zaostalih naknada i kašnjenja u isplati plaća zaposlenicima u ustanovama osnovnog i srednjeg obrazovanja i kulture prema kolektivnom ugovoru, a na osnovu pismenog izjašnjenja članstva, poduzimaju se sindikalne aktivnosti za stupanje u generalni štrajk. Nama u ovom momentu kasnije isplata toplog obroka i prijevoza, naknada za topli obrok i prijevoz za dva mjeseca, svi vlastiti prihodi iz 2013. godine po osnovu obrazovanja vanrednih kandidata. A ono zadnje što smo saznali jeste da je kršenje kolektivnog ugovora u dijelu uplata osiguranja za zaposlenike koje je poslodavac dužan po kolektivnom ugovoru raditi. Ministar obrazovanja Tuzlanskog kantona Adem Šahidić ističe da su u toku pregovori sa strukovnim sindikatom te da se nada da će oni uroditi plodom i da do štrajka neće doći. Svi spraštaju tu na kraju krajeva. Bilo je u određeni trenutaka i 2,5% smanjenja plata, a međutim sve ćemo uraditi da prosvjetni radnici, znači i na kraju krajeva budžetski korisnici budu zadovoljni. Ako pogledate pedagoški standard i ono što smo uradili u zadnjih 10-15 godina, nije niko obarao pedagoški standard nego ova vlada. Dugovanje prema radnicima u obrazovanju su oko 6 miliona maraka. Sindikati najavljuju da će, ako ne dođe do uplata za ostalih potraživanja, od početka marta u štrajk. Političke stranke, koalicije i grupe građana u Srbiji od danas mogu početi da prikupljaju potpise od građana i predaju izborne liste za učešće na vanrednim parlamentarnim izborima zakazanim za 16. mart. Republička izborna komisija je na jučerašnjoj sjednici donijela uputstvo za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine i utvrdila obrasce potrebne za sprovođenje izbornih radnji. RIK je donio i odluku o sprovođenju glasanja na izborima za narodne poslanike i na teritoriji Kosova. Formiranje koalicija i predaju
lista od danas najavile su i ostale partije. Veći dio Evrope i dalje pod snijegom. Hiljade ljudi u Sloveniji, Hrvatskoj, Srbiji, Austriji i Velikoj Britaniji pogođeno je lošim vremenskim prilikama, odnosno ledenom kišom, susnježicom i snježnim nanosima. Nakon višednevnog nevremena situacija u Srbiji se normalizuje. Počinju da rade škole i vrtići u Zrenjaninu, a autoput Novi Sad Subotica je otvoren. Đaci škola na području Pančeva, gdje je u petak proglašena vanredna situacija zbog izuzetno lošeg vremena, ni danas ne idu u školu. Snježne padavine i izuzetno niske temperature koje su ovih dana zahvatile Sloveniju nanijele su veliku štetu šumskim resursima i električnim vodovima. Na području Maribora bez napajanja električnom energijom ostalo je više od 40.000 ljudi. Led koji nepamteni najstariji stanovnici Slovenije okovao je stabla, dalekovode, električne vodove, automobile. Saobraćaj je znatno otežan u cijeloj Sloveniji. Na zapadu i jugu Austrije cestovni željeznički saobraćaj odvija se otežano zbog snijega koji neprestano pada. U nekim mjestima palo je metar novog snijega, neki krajevi zemlje su odsječeni od ostatka svijeta, a neke saobraćajnice zatvorene su zbog lavina. Imamo vlastiti izvor vode, tako da se možemo koristiti i vlastitom i gradskom. Međutim, iza kuće je izvor zatrpan snijegom. Ne znam kako ćemo se snalaziti dok se sve ne otopi. Velika Britanija pogođena je teškim poplavama u posljednjih nekoliko sedmica. Izdata su upozorenja na poplave u cijeloj jugozapadnoj Engleskoj. Još jedan nalet snježnog nevremena zahvatio istok Sjedinjenih Američkih Država, zbog čega su mnoge škole zatvorene, a otkazano je na hiljade avionskih letova. Prema podacima Američke nacionalne meteorološke službe, visina snijega u Filadelfiji i Njujorku mogla bi da dosegne 20 cm. Do podneva je bilo odloženo gotovo 2000, a otkazano 1500 letova iz više gradova, uključujući Filadelfiju, New Jersey i New York. Nikad ne znate šta vas očekuje. Mislio sam da je jučer počelo proljeće, a sada izgleda kao da smo se vratili u sredinu zimskog doba.